Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova UKP Službe za borbu protiv organizovanog kriminala po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu uhapsili su JM 19 godina i 17-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u Kumodražu zaustavila automobil u kojem su se nalazili osumnjičeni i pregledom vozila pronašli i zaplenili oko 8,5 kg marihuane. Osumnjičenoj JM određeno je zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedena nadležnom tužilaštvu. 17-godišnjak je priveden odeljenju za maloletnike Višeg javnog tužilaštva u Beogradu.